podršku snagama IFOR-a u Bosni biće avion FA-18D američkog mornaričkog vazduhoplovstva. Po rečima pukovnika Jamesa Cartwrighta, komandanta 31. vazduhoplovne grupe marinaca, to je jedini avion koji danonoćno u svim vremenskim uslovima može pružati podršku trupama na zemlji i istovremeno kontrolisati vazdušni prostor. Priča o nastanku FA-18 vezana je za tradicionalnu netrpeljivost američkog ratnog vazduhoplovstva i mornarice. Na konkursu za laki lovački avion ratnog vazduhoplovstva 1975. godine pobedio je F-16, a prototip YF-17 fabrike Northrop je poražen. Mornarica se zainteresovala za avion i naložila Northropu i McDonnell Douglasu da projekat preradi. Tako su nastale lovačka varijanta F-18 i jurišna A-18. Kompletne ispitivanja su završena 1980. godine. Do kraja 80-ih je proizvedeno 370 primjeraka verzije A i 40 trenažnih dvoseda B. Jednoseda verzija C i dvoseda D dobile su značajna poboljšanja u opremi, a verzija D je nazvana Night Attack da bi se istakla sposobnost noćnih jurišnih akcija po svim vremenskim uslovima. Avioni su opremljeni kontejnerom sa FLIR uređajem, infracrvenim senzorima i uređajima za noćno osmatranje za identifikaciju sopstvenih i neprijateljevih snaga na terenu, kao i digitalnom pokretnom mapom koja prati konfiguraciju terena nad kojim se leti. Prva borbena upotreba F-18 Horneta se odigrala aprila 1986. kada su 4 eskadrile učestvovale u napadu na Libiju, ali provera u stvarnim ratnim uslovima bila je u Zalivskom ratu. FA-18D su korišćeni kao istureni osmatrači, a jednosedi C za udare po iračkoj protivvazdušnoj odbrani. U tim akcijama Iračani su oborili 2 Horneta. Zadovoljna avionom, mornarica je odlučila da odustane od razvoja novog palubnog jurišnika A-12 i da naruči novu verziju Horneta FA-18E i F. Na ovim snimcima se vidi kompjuterska simulacija novog aviona. Prvi prototip je poleteo pre mjesec dana, 29. novembra prošle godine, a u operativnu upotrebu će ući 1999. Nova verzija ima produžen trup, veća krila i strejkove i jači motor za 10% poboljšanu opremu u odnosu na verziju C.